Maja Marinković, starleta i aktualna učesnica elite, juče je proslavila svoj 28. rođendan u Dubiozi. Porodice i fanovi organizovali su pravu gala proslavu. Marinkovićeva je dobila pet torti, mnoštvo poklona, među kojima i skupoceni sat, ali i čestitke. Oglasila se i Vanessa Krofak, čerka Stanislava Krofaka Pantere, koja ih je upozorila na odnose koji se snimaju. Majo, srećen ti rođendan, sve najbolje. Tata, pismo si shvatio na pravi način. Izdrži do kraja sa osmehom, bez stresa. Došao si se odmoriti. Volim te i ne zaboravi da se sve snima. I pod u WC u šest ujutru. Još malo je ostalo do kraja, pa idemo na more i na naše vožnje. Volim te, izdrži i glavu gore. Sve gori, napisala je Vanessa, a Prenio Pinkeres. Ipak Vanesa redovno objavljuje Stanislavove snimke sa Majom, što sve baca u rebus. A gledalci nisu sigurni koga Krofakova čerka podržava i da li zapravo igra reality, znajući da Stanislav neće biti u vezi sa Majom po izlasku iz realitija. Maja je dobila čestitke i od oca Takija Marinkovića, ali i majke koja nije podržala njenu vezu. Majo, budi mi vesela i hrabra, ti si moja neustrašiva devojka, Zato je trebalo da ostaneš sama do kraja. Molim te, pripazi na ponašanje. Volite mama poručila je majina majka.